Ne propustite u našem jutarnjem programu. Koje stare zgrade u centru Novog Sada dobijaju novu fasadu i koliko će trajati radovi? Šta će sve biti na programu 18. Rumenačke pihtijade koja se održava ove subote? O osvajanju bronzane medalje i utiscima iz Taškenta razgovaramo sa našom reprezentativkom Ivanom Jandrić. Dobro jutro, Vojvodino. Sutra od 6.30 na RTV-u 1.